Veliko mi je zadovoljstvo da još uvek, kažem, i u ovoj situaciji kada se borimo sa ovom epidemijom, pokazujemo i dokazujemo da je teritorija Rumske opštine i dalje teritorija sa povoljnom poslovnom, odnosno klimom za ulaganje, da investitora ima, da na lep i kvalitetan način imamo saradnju sa privredom i, kažem, ovo nije jedina investicija, ovo je najnovija, u ovom momentu vrlo brzo ćemo imati slično ovako potpisivanje ugovora i sa kompanijom Healthcare koja ide u novo proširenje gotovo 20.000 kvadratnih metara, što znači da to interesovanje tih ljudi koji ulažu u rumsku privredu ne jenjava.